pilot grupe A, koji je danas na Zrebu tako izabran. Vreme je bio tako usmeren da jedan nosilac bude Vojka Todorović, a nosilac druge grupe Sašo Andrejev. Da, Vojka Todorović kao zemlja domaćin. Crnogoru na ovom sjajnom turniru predstavlja 35-godišnji Vojkan Todorović, težak 110 kg i visok 184 cm. Vojkan Todorović, Crna Gora. Evo i nosioca grupe A, Vojkana Todorovića. Da, Vojkan Todorović, izuzetan takmičar Crne Gore sa dugogodišnjim iskustvom. Takmičar koji je trenutno najjači u Crnoj Gori do 110 kg. Njegov protivnik, predstavnik Bosne i Hercegovine, Mubekir Zilić. Evo i njegovog protivnika, Mubekira Zilića. 27 godina dolazi iz grada Visokog. Mubekir Zilić, Bosna i Hercegovina. Sudije Dušan Dašić i Ivan Dogan. U toj grupi su još i Ivo Križan iz Hrvatske i Bjorn Dobrin iz Rumunije. Ovo je prvi meč. Tri runde, prvi koji dođe do dvije pobjede po rundama je po automatizmu i pobjednik. Čuli ste i pravila, ko dođe do pobjede u prve dve runde, taj je i pobjednik meča. Da, četiri finala se rade u tri runde, znači dve dobijene runde, znači pobjeda u meču. Idemo danas, sada sudijsko namještenje, tako? Da, sudija je i iz Hrvatske. I prva runda. Prva runda, pobeđuje Mubekir Zilić, izuzetnim tehnikom. Predstavnik Bosne i Hercegovine, Mubekir Zilić, poveo je sa 1:0 u prvoj četvrtfinalnoj borbi. Mala pauza, a onda povratak na poziciju na bini. Vidimo da kratka pauza, tako imaju pravo borci na napredak. Da, imaju 2 minuta pauze. Da se odmore i da mogu da se spreme za sljedeći meč. Inače, danas sude Hristo Deliđakov iz Bugarske, Dušan Dašić iz Srbije, Ivan Dogan iz Hrvatske i Filip Fišter iz Hrvatske. Na ovaj meč sudi glavni sudac. Sudija je iz Hrvatske Ivan Dogan, a pomoći sudije Dušan Dašić iz... Druga od tri maksimalno predviđene runde. Srbije. Vojkan Todorović, Mubekir Zilić. Zilić lepo otvorio ovaj meč, vidit ćemo sad šta nosi, odnosno ovu borbu, šta nosi sada drugi meč, druga runda, kako god već da nazovemo. Da. Zilić koristi hook tehniku, Vojkan više top roll tehniku. I evo. Evo, pobeđuje Mubekir Zilić. Pobjednik prvog četvrtfinalnog duela. Mubekir Zilić, Bosna i Hercegovina, 27-godišnja. Mubekir Zilić ide u polufinale. Da. Meč je bio predviđeno, eto, tri runde, ali gledali smo samo dve. Zilić slavio u drugoj rundi. Prva pobjeda je dovoljna za plasman. Mubekir Zilić, učesnik polufinala iz A grupe. Mubekir Zilić, Bosna i Hercegovina. Mubekir Zilić, Bosna i Hercegovina, pobjednik četvrtfinala. Pobedio je Vojkana... Pobedio nosioca, da, A grupe. Da, nosioca A grupe, Vojkana Todorovića. 27 godina ima Zilić, prvi polufinalista za večeras. Njegov protivnik u polufinalu, predstavnik Hrvatske, Ivo Križan. Ivo Križan. Videli smo u tesnom meču pobedio. Da. Stvarno bio protiv Rumuna. Protiv Rumuna. Poveo 1:0, izjednačio Rumuna 1:1, nakon toga je prava drama bila u strep meču. Da.